Uručeni indeksi brucošima na Mašinskom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Na Mašinskom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu u dvije smjene i uz pridržavanje epidemioloških mjera održan je svečani prijem brucoša i uručivanje indeksa. Izvršen je svečani prijem brucoša, odnosno nove generacije studenata na Mašinskom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Nažalost, zbog situacije koja je izazvana COVID virusom, prezentacija je, odnosno prijem studenata je izvršen u specifičnim okolnostima. Okolnosti su takve da su morali preduzeti sve mjere koje prepisuju relevantne institucije, odnosno prije svega Zavod za javno zdravstvo Republike Srpske. Dakle, preduzete su sve mjere i svečani prijem studenata je izvršen u dvije smjene, ona po rasporedu kako je bilo oglašeno na zvaničnom sajtu Mašinskog fakulteta. Indeks je uručen za 42 studenta, a dekan, profesor dr. Milija Krajišnik, poželio im je sretne studije. Svečano je uručen indeks za 42 studenta Mašinskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Ja bih ovu priliku iskoristio da im poželim sreću u studiranju, da se pridržavaju mjera, još jedan put apelujem, i nadamo se za 4 godine da ćemo imati uspješne mašinske inženjere koji će davati doprinos razvoju kako lokalne, tako i naše države u cjelini. Nastava se održava u više navrata. Studenti su podijeljeni u grupe i svakom je osiguran prostor od 4 kvadratna metra. Profesori drže višestruka predavanja s ciljem pružanja adekvatnog znanja polaznicima fakulteta. 4 metra kvadratna za jednog studenta. Danas držimo nastavu u nekoliko, dakle, navrata. Studenti su podijeljeni u grupe shodno tim preporukama, tako da smo mi kao profesori na neki način, poštujući pravila ponašanja, prinuđeni, odnosno naša je dužnost, držimo predavanja onoliko puta koliko je neophodno da bi svi studenti prve godine dobili, dakle, adekvatan uvod u nastavu. Mi se nadamo da će se sve kolege, odnosno profesori i saradnici Univerziteta u Istočnom Sarajevu, uključujući mlade ljude, dakle studente prvih godina svih fakulteta, ponašati u skladu sa pravilima i da nećemo imati probleme. Iskreno se nadam da će to tako biti i nastavljeno do novembra, kada je predviđen početak nastave za studente ostalih godina. Profesori su spremni i na online alternativu ukoliko to okolnosti budu zahtijevale. Dakle, postoji mogućnosti da nakon određenog vremena se steknu, ali mi to zaista ne želimo, i uslove da krenemo i sa drugim kombinovanim oblikom nastave. Mašinski fakultet, odnosno svi nastavnici i saradnici, su spremni za takav oblik nastave, jer smo to upražnjavali od marta ove godine, kada smo pokazali da vrlo brzo možemo odgovoriti, dakle, novim uslovima koristeći moderne tehnologije, držati nastavu online ili kombinovano, dakle, držati kolokvije, ispite face to face sa studentima, a ostatak nastave, osim one koja je nemoguće izvoditi online, dakle, koristeći savremene tehnologije, izvoditi na drugačiji način. Mi zaista želimo svim studentima Univerziteta u Istočnom Sarajevu, kao i svim drugim studentima čija je nastava danas počela, da imaju, dakle, prije svega dobro zdravlje, oni i njihove porodice, kao i svi mi skupa, i da ćemo moći školsku godinu, bar ovaj prvi semestar, dakle, privesti na takav način da ne bude nikakvih negativnih posljedica po bilo kog od aktera obrazovnog procesa, dakle, ako pričamo o visokom obrazovanju u Bosni i Hercegovini. Brucoši ističu da je prijem prošao u najboljem redu, da su upoznali nove kolege, ostvarili komunikaciju sa profesorima, kao i da preporučuju Mašinski fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu zainteresovanim za mašinsku struku. Završila sam srednju mašinsku školu u Palama. Jako volim ovaj fakultet, mislim, jako mi se sviđa mašinstvo. Na prijemnom za brucoše je jako bilo lijepo, jako smo stekli dobru komunikaciju, upoznala sam nove kolege. Svima jako preporučujem zanimanje smjer Mašinski fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Završio sam gimnaziju, upisao sam Mašinski fakultet na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu po preporuci roditelja, drugova koji već studiraju na Mašinskom fakultetu na istom univerzitetu i, naravno, po dobrom glasu profesora i ostalog osoblja svog fakulteta. Nadam se da ćemo imati zdrav odnos i saradnju narednih par godina studija koliko planiramo, i mašinstvo preporučujem svim ostalim studentima koji trebaju da upišu narednih godina.
Upisao sam ovaj mašinski fakultet iz preporuke drugova većinom. Prijem brucoša je bio veoma lijep, fino smo se to družili. Ispoštovane su sve mjere koje je propisalo ministarstvo i preporučujem svakom ovaj fakultet. Nakon prijema i dodjele indeksa, polaznici Mašinskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu su prisustvovali prvim časovima iz predmeta inženjerska grafika. Preostaje nam da im poželimo sretne i uspješne studije i svijetlu budućnost.